Uzimajući u obzir da opština Tutin posjeduje veliki hidroenergetski potencijal u svojim vodotokovima, koji je svojim većim dijelom još uvijek neiskorišćen, kao i čitav niz drugih pogodnosti za razvoj projekata obnovljivih izvora energije, preduzeće Credo Invest bi želelo da u narednom periodu na teritoriji opštine Tutin investira u izgradnju većeg broja malih hidroelektrana. Danas je ovdje prisutni na ovom sastanku sa rukovodstvom opštine Tutin i predstavnik slovačkog investitora kompanije Credo Invest, koja želi da sprema i realizuje projekti u oblasti obnovljivih izvora energije. Više o tome može da kaže gospodin Daniel Dobrota. I mi se nadamo kao predstavnici Slovačke republike da ćemo uspjeti, da se realizuju i završe uspješno ove projekte i da rade i da proizvode struju za stanovnike Srbije i Tutina. Direktor preduzeća Credo Invest ovom prilikom izrazio je svoju namjeru da sklopi ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji sa opštinom Tutin radi zajedničke realizacije projekta izgradnje i eksploatacije malih hidroelektrana na njenoj teritoriji. Chceme investovati v prvej etape cca 150 miliónov euro. U prvoj fazi želimo da investiramo 100-150 miliona evra. Predovšetkým do oblasti malých vodných elektrární. U izgradnju mini hidrocentrala. S opštinou Tutin máme vynikajúce vzťahy. Sa rukovodstvom opštine imamo veoma dobre odnose. Vidíme sa možno 5. 6. krát. Vidimo se 5. 6. put. V Tutine sme 3. krát. U Tutinu smo 3. put. Pripravujeme zmluvu o strategickej spolupráci. Spremamo ugovor o strateškej saradnji. Máme plnú podporu aj zo strany prezidentov, aj Srbska, aj Slovenska. Imamo podršku i z strane i predstavnika i Slovačke i Srbije. A v najbližších 2 týždňoch by sme tieto veci chceli dorokovať aj na ministerstve energetiky. I u sljedećima 2 nedeljama želimo da završimo ove pregovore i u Ministarstvu energetike. Ja chcem poďakovať za skutočne ústretové prijatie zo strany opštiny. Želim da se zahvalim na ljubaznom prijemu predstavnika opštine. Ja verím, že čoskoro budeme aj otvárať alebo klepkať na základný kameň nejakej prvej hidroelektrárne. I nadam se da ćemo uskoro i otvarati neku izgradnju neke centrale u Tutinu. Opština Tutin bi učestvovala u ovim poslovima kao partner uz punu podršku ovom projektu poslovno-tehničke saradnje, a u okviru svojih zakonskih mogućnosti, i to prvenstveno odpočinjanjem procedura za izradu urbanističkih projekata ili planova detaljne regulacije lokacija na kojima će se u budućnosti nalaziti male hidroelektrane. U toku je raspisivanje javnog poziva od strane Ministarstva energetike za izgradnju mini hidroelektrana na području opštine Tutin, između ostalih opština Republike Srbije, tako da ova inicijativa već dolazi do krune da se potpiše ovaj ugovor o strateškom partneru i očekujemo veoma brzo i, kako su rekli predstavnici kompanije, jednu veoma brzu realizaciju tih projekata iz obnovljivih izvora. Vi znate da su obnovljivi izvori energije jedno veoma veliko bogatstvo opštine Tutin, i to je konkretno izgradnja mini hidroelektrana, vetrogeneratora i solarne energije. Ovo je jedna nova faza u realizaciji projekata iz oblasti obnovljivih izvora energije. Danas smo imali prilike da čujemo predstavnike kompanije Credo Invest, da su oni spremni da ulože u obnovljive izvore oko 150 miliona eura. I mislim, posebno mogu da izrazim zadovoljstvo što su rekli da se opština Tutin nalazi na prvom mestu po uslovima za ulaganje u obnovljive izvore i po onome što smo već uradili i do sadašnjem periodu, obzirom da smo na teritoriji naše opštine uradili i prvi vetrogenerator. Znači, bilo je razgovora da se realizuju projekti u oblasti obnovljivih izvora i u oblasti, znači, hidroelektrana, u oblasti vetrogeneratora, kao i u oblasti solarne energije. Ja očekujem da ćemo nakon današnjeg sastanka i njihove posete Ministarstva energetike imati konkretnu realizaciju tih prvih projekata u oblasti obnovljivih izvora.
Preduzeće Credo Invest iz Beograda bi finansiralo, izgradilo, pustilo u rad, eksploatisalo i održavalo predmetne male hidroelektrane, a na osnovu ugovora o saradnji opštini Tutin bi pripao dio prihoda od prodaje proizvedene električne energije. Osim toga, preduzeće Credo Invest bi obezbijedilo i dodatne sadržaje, kao što su pješački most preko rijeke Ibar, led javno osvetljenje centra Tutina, kao i druge sadržaje koji budu definisani ugovorom o zajedničkoj saradnji.